Dobar dan, dragi učenici četvrtog razreda i dobrodošli u video lekciju iz informatike. Današnja tema je dobra elektronička poruka. Šaljem prvu e-poštu. Ovo je druga video lekcija. U ovoj ćemo video lekciji ponoviti što je to elektronička pošta i čemu služi. Ponovit ćemo i od kojih se dijelova sastoji elektronička adresa, te ćemo ponoviti pravila pisanja dobre elektroničke poruke. Pristupit ćemo Carnetovu web mailu, te ćemo poslati svoju prvu elektroničku poruku. U prošloj ste video lekciji naučili što je to elektronička pošta, skraćeno e-pošta ili e-mail. Ona služi za slanje i primanje tekstnih poruka. A unutar poruka koje pišemo možemo dodavati i prilog. To mogu biti razne slike, dokumenti, zvučni i video zapisi. Da bismo mogli slati i primati elektroničku poštu, trebamo imati adresu elektroničke pošte ili skraćeno elektroničku adresu. I vi imate svoju elektroničku adresu. Dobili ste ju na početku školovanja. I ona se sastoji od korisničkog imena, znaka et i domene škole.hr. Prisjetimo se da znak et možemo napisati kombinacijom tipki Alt-Gr plus V. Elektroničkom poštom može se služiti svaki korisnik koji ima aktiviran korisnički račun. Također trebamo imati i uređaj pomoću kojeg možemo slati i primati elektroničku poštu. To može biti pametni telefon, tablet, prijenosno ili stolno računalo. I naravno, taj uređaj treba imati pristup internetu. U današnjoj ćemo video lekciji poslati svoju prvu elektroničku poruku. Da bismo to mogli, potrebno je prvo prijaviti se u Carnetov web mail. I u prošloj ste video lekciji naučili da je prijava u Carnetov web mail moguća na adresi webmail.carnet.hr. Za prijavu u sustav potrebno je unijeti važeće AI@edu.hr korisničko ime i lozinku, te kliknuti na gumb Prijavi se. I zapamtite da svoju lozinku nikada ne smijemo otkrivati drugima. Upoznajmo se i sa korisničkim sučeljem Carnetovog web maila. S lijeve strane nalazi se izbornik mapa. Zatim na vrhu vidimo popis poruka u odabranoj mapi. A na dnu vidimo trenutačno odabranu poruku. U izborniku mapa s lijeve strane nalazi se i mapa Inbox. U mapi Inbox možemo vidjeti popis svih primljenih poruka. A popis svih poslanih poruka nalazi se u mapi Poslano. Da bismo započeli pisanje i uređivanje nove poruke, potrebno je kliknuti na gumb Nova poruka. Tada se otvara novi prozor za pisanje elektroničke poruke. Kada smo otvorili prozor za pisanje nove poruke, potrebno je prvo upisati elektroničku adresu primatelja poruke. Trebamo paziti da je upisana točna adresa, inače primatelj neće zaprimiti vašu poruku. Zatim upisujemo naslov poruke, a potom i tekst poruke. Osim teksta, klikom na gumb Dodaj prilog možemo dodati i razne priloge, dokumente, slike, zvučne i video zapise i sl. Kada je vaša poruka spremna za slanje, klikom na gumb Pošalji poruka će se poslati navedenom primatelju. Ne zaboravite i na pravila za pisanje dobre elektroničke poruke koje ste naučili u prethodnoj video lekciji.
Dakle, osim što je važno da budemo kratki i jasni, moramo obavezno pozdraviti na početku i na kraju poruke, te voditi računa o tome kome pišemo tu poruku. Naravno, na kraju poruke nemojte se zaboraviti potpisati, a uvijek poštujte pravila uljudne i pristojne komunikacije. A sada ćemo poslati svoju prvu elektroničku poruku. Da bismo to mogli, pristupila sam Carnetovom webmailu putem adrese webmail.carnet.hr. Sada ćemo zajedno ponoviti postupak prijave u Carnetov webmail. Za početak potrebno je upisati korisničko ime. Nakon toga upisat ćemo svoju lozinku. Ne zaboravite, lozinka se sastoji od kombinacija velikih i malih slova te brojeva. Nakon što smo upisali korisničko ime i lozinku, kliknut ćemo na gumb Prijavi se. Te ćete sada vidjeti korisničko sučelje Carnetovog webmaila. Kao što smo danas i naučili, s lijeve strane nalazi se popis mapa. Ovdje, na vrhu, nalazi se popis svih poruka u trenutačno odabranoj mapi. A ovdje dolje prikazuje se poruka koja je trenutno odabrana. Pa ćemo za pisanje nove poruke pritisnuti na gumb Nova poruka. Otvara se prozor za pisanje nove poruke. Ja ću sada pisati elektroničku poruku svoje učenici. Pa pogledajte kako ću to napraviti. U prima upisat ću adresu primatelja. U naslov napisat ću naslov poruke. A zatim ću napisati tekst poruke. Ne zaboravite na pravila pisanja dobre elektroničke poruke. Prvo na početku je potrebno pozdraviti. A zatim pišemo glavni tekst poruke. Nakon što smo napisali tekst, na kraju poruke potrebno je lijepo pozdraviti te se potpisati. Nakon što ste napisali tekst poruke, u poruku možete dodati i prilog. Klikom na gumb Dodaj prilog. Ja ću sada dodati iz odabrane mape Domaća zadaća Zadatke za domaću zadaću. Nakon što sam odabrala prilog koji želim dodati, kliknut ću na gumb Otvori. Te će se prilog ovdje pojaviti, a pisat će vam također u ovom okviru da je uspješno dodan prilog. Kada ste napisali poruku, još jednom dobro pročitajte i provjerite sve što ste napisali, te ispravite pogreške koje ste možda napravili. Nakon što ste sve provjerili, klikom na gumb Pošalji, poruka će se poslati primatelju. I uspješno smo poslali prvu elektroničku poruku. Poslane poruke možete provjeriti u mapi Poslano. Ovdje se nalaze poruke koje ste poslali. Klikom na poruku možete u dnu vidjeti tekst poruke.
Kako možemo odgovoriti na primljenu poruku? Potrebno je kliknuti na mapu Inbox kako bismo vidjeli sve primljene poruke, a zatim dvostrukim klikom miša odabrati poruku na koju želimo odgovoriti. Poruka se otvara u novom prozoru. Kako bismo odgovorili na odabranu poruku, potrebno je kliknuti na gumb Odgovori. Na početnoj stranici Carnetovog web maila jednim klikom možemo odabrati bilo koju poruku. Ona je tada označena zelenom kvačicom. Odabirom poruke prikazuju se gumbi za rad s porukom. Jedan od tih gumba jest gumb Odgovori. To je još jedan način na koji možemo odgovoriti na poruku. Poruku možemo i proslijediti. To znači da ćemo istu poruku poslati i nekoj drugoj osobi. Također, poruku možemo i obrisati klikom na gumb Obriši. Poruke koje smo obrisali nalaze se u mapi Smeće. Ako želimo trajno izbrisati neku poruku, trebamo otvoriti mapu Smeće i obrisati željenu poruku. A sada se pred vama nalazi zadatak Šaljem elektroničku poruku, u kojem ćete moći pokazati što ste sve danas naučili. Za početak potrebno je da saznate elektroničku adresu svoje učiteljice ili učitelja, a zatim im napišite dobru elektroničku poruku u kojoj ćete za skorašnji kraj četvrtog razreda zahvaliti svojim učiteljima. Na primjer, možete im napisati po čemu ćete ih pamtiti. Također, u prilog možete dodati crtež ili fotografiju za svoje učitelje. Crtež možete i sami izraditi u programu Bojanje. I na kraju ne zaboravite, potrebno je poštivati pravila za pisanje dobre elektroničke poruke. A sada ćemo za sebe pokušati procijeniti koliko smo dobro usvojili sadržaje iz ove video lekcije. Ja ću pročitati navedene rečenice, a vi za svaku razmislite i odaberite zelenog smajlića ako smatrate da ste taj sadržaj dobro usvojili. Ako mislite da je još potrebno malo ponavljanja, odaberite žuti smajlić, a ako smatrate da sadržaj uopće niste usvojili, odaberite crveni smajlić. Pa krenimo redom. Snalazim se u korisničkom sučelju Carnetova web maila. Znam kako napisati dobru elektroničku poruku i koja pravila trebam poštivati. Znam dodati prilog u elektroničku poruku. Znam poslati elektroničku poruku. Eto, nadam se da ste za sve četiri rečenice odabrali zelenog smajlića. A ako ipak niste, savjetujem vam da ovu video lekciju pogledate još jednom i ponovite sadržaje koje niste uspjeli usvojiti. Sretno! I na kraju ove video lekcije sve vas srdačno pozdravljam!